34 Petrović. Thank you.
Sloboda faulovi 7, Stepanović, treći timski faul. 2 slobodna bacanja, Prepelić.
Sekulović. Čentosa. Izmjena Sloboda Užice, koji dolazi igrač sa brojem 55 Pažina. Izmjena Helios, koji dolazi igrač sa brojem 0 Ferme. Come on.
Borović, 11-13. Thank you.
timeout. Helios Suns and Sloboda, 25-20. Thank you.
time out of Sloboda. Thank you.
Popović, drugi timski faul. Treći tim svi pol, izmjena Helios, koji ulazi igrač sa brojem 30 kili.
36-44. Njegov treći faul.
dva slobodna bacanja, Ilić. Hey!
Thank you.
Thank you.
Sloboda 34 minuta. Četvrti timski faul Helios. Dva slobodna bacanja Jukić. Два слободна бацања Оман.
72-73. Thank you.
Štrebe, njegov četvrti faul. Basovom racanja Pažnja. Helios Suns and Sloboda, Užice 75-84.